Još ćemo o ovoj temi. U Njujorku je naš gost Igor Lukšić, dosadašnji ministar spoljnih poslova Crne Gore, evo kandidat za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Hvala lijepo što ste s nama. I odmah pitanje, kako komentarišete ovako veliki broj prijava za poziciju generalnog sekretara, a evo iz našeg dijela Evrope također? Pa najprije vam želim dobar dan. Dakle, mislim da nije u pitanju veliki broj kandidata. Možda to izgleda ovako pojavno, ali to je zbog toga što je ovo prvi put da se po novoj rezoluciji odvija izbor generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, što znači da su zemlje pozvane da istaknu kandidature. Do sada je to rađeno ipak na nešto drugačiji način, a u nekim ranijim situacijama je bilo značajno više imena koja su se pominjala nego u našem slučaju. Ipak ni lista od 9 ne mora biti zaključena, može da se desi da se još neki kandidati pojave, ali ono što je suština jeste interes istočnoevropske grupe da ima što više kandidata koji su kredibilni kako bi na kraju dobili generalnog sekretara iz naše grupe. Da, a je li bilo pokušaja ipak da se u ovom dijelu Evrope imenuje jedan kandidat? Pa u ovom trenutku nije, dakle, ili do sada nije bilo na tu temu razgovora, što ne znači da se u nastavku procesa selekcije u nekoj poznijoj fazi kampanje ili nakon što Savjet bezbjednosti čak i počne proces selekcije ne dođe do situacije u kojoj bi Istočna evropska grupa pokušala da svede broj kandidata na manji. Međutim, u ovom trenutku to nije situacija. U ovom trenutku svi kandidati imaju prilike da prezentiraju svoje kandidature, svoje vizije, svoje programe, svoje ideje i na bazi toga ostave utisak koji će opredjeljivati Savjet bezbjednosti, a potom i Generalnu skupštinu. A što mislite, na čiju bi stranu mogla ta podrška da prevagne? Vama ili nekom od vaših kolega? Pa mislim da je o tome teško u ovom trenutku govoriti. Prosto to je proces koji se tek zahuktava. Dakle, ovo je prvi put da se uopšte organizuju ove vrste razgovora, takozvanog neformalnog dijaloga. Ja sam imao privilegiju i čast da budem prvi koji je u istoriji ovog procesa izbora generalnog sekretara bio u prilici da na ovaj način učestvuje u razgovoru sa Generalnom skupštinom. Nadam se da je to bila dobra prilika da se prezentiraju brojne ideje i brojni stavovi. Kako će na kraju proces ići, vidjet ćemo, ali vjerujem da je ono što sam i poručio danas predstavnicima država članica Ujedinjenih nacija veoma važno, a to je da smatram da zaista je vrijeme da budući generalni sekretar dođe iz redova Istočne evropske grupe. Vjerujem da imamo dobri kandidata koji mogu biti sposobni generalni sekretari. Jasno. A na čiju podršku računa Crna Gora? Pa, dakle, kao što znate, procedura je takva da Savjet bezbjednosti preporučuje Generalnoj skupštini kandidata. Dakle, tu sjedi 15 zemalja koje treba da odgovarajućem broju glasova daju podršku. To međutim ne znači da je samo tih 15 zemalja potrebno komunicirati ili se njima raditi. Dakle, sve zemlje članice su zainteresovane za ovaj proces, on je sada dobio globalnu pažnju, organizacije civilnog društva su zainteresovane, dakle, potrebno je predstaviti se na što više događaja u razgovorima sa što je većim brojem zemalja članica, sa regionalnim grupama i doći do što je moguće, dakle, više prilika za prezentiranje stavova. Nakon toga vidjet ćemo kako će ići proces odlučivanja, ali vjerujem da Crna Gora može kao zemlja koja je, dakle, bila u prilici da se nosi sa brojnim izazovima sa kojima se danas nosi međunarodna zajednica, bude u prilici da dobije, rekao bih, značajnu podršku, ali to svakako je, o tome svakako u ovom trenutku rano govoriti. Da, još je rano. A šta bi značilo vaš izbor za Crnu Goru, a boga mi šta bi značio i za region, jer ovo ipak nije mala pozicija čelnih svjetske organizacije? Mislim da bi to bilo od ogromnog značaja, ne samo za Crnu Goru, već i cijeli region, dakle cijelu konstituenciju Istočne evropske grupe, ali posebno za naš region. Ne zaboravimo da je prije 20 godina na našem području i dalje buktio rat, i dalje su bile prisutne sankcije međunarodne, upravo ustanovljene od strane Ujedinjenih nacija. Imali smo jako puno i dan danas imamo interno raseljenih lica ili izbjeglica koji do kraja nisu regulisali svoj status. Dakle, naš region je zaista puno, rekao bih, puta prevalio, ali još u tom smislu nije zaokružen i ovakva jedna prilika da se u krajnjem neko od nas, ili ukoliko bih ja to bio u prilici
bude izabran za generalnog sekretara bi samo bio jedan ogroman doprinos daljoj, ne samo stabilizaciji prilika na našem području, već bi, vjerujem, to značajno uticalo i na uopšte prominentnost našeg regiona, ali i na stvaranje uslova da negdje bržom integracijom iskoristimo i razvojne šanse koje imamo. Dakle, sve to bi imalo određene svoje indirektne koristi. Hvala vam lijepo. Iz Njujorka uživo Igor Lukšić, dakle, kandidat za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija.